Sve je spremno za 14. Dane Banjice. Do sada se prijavilo oko 290 takmičara koji će se nadmetati u pripremi najbolje Banjice u nekoliko kategorija. Mi već sada imamo negde oko 295-6 takmičara. Zatvorit ćemo prijave 2-3 dana pre manifestacije jer moramo da znamo prosto koliko će nam trebati prostora i za takmičare. Tako da se nadam da ćemo oboriti prošlogodišnji rekord, negde oko 307 takmičara smo imali prošle godine i sada preko 307 to će biti uspeh. U kojim sve kategorijama će se takmičiti ove godine učesnici? Kategorije nismo menjali, to će biti ona slana tradicionalna banica, integralna banica, slatka banica i da kažemo ona maštovita banica, ljudi koji imaju ideju da li će to biti neka slano ljuta ili slatko slana banica. I ove godine pripremljen je bogat program. Takmičiće se dosadašnji pobednici, organizovane su radionice za najmlađe i nekoliko koncerata. Ove godine također smo dosta posvetili deci, odnosno najmlađima. Imamo radionice u petak i u nedelju, u subotu je ta olimpijada za decu. Već imamo negde oko stotinak dece prijavljenih, što je, da kažem, sasvim dovoljno za nas, upravo govorim zbog prostora. Već mi možemo da kažemo da ćemo imati veliki broj turista. Šta je veliki broj turista za nas? To je negde između 20-30 i više hiljada ljudi u 3 dana manifestacija. Samo da podsjetim da Bela Palanka ima negde oko 10-11 hiljada stanovnika, znači za ta 3 dana mi utrostručimo broj stanovnika, a po broju učesnika, po broju takmičara, to smo sigurno druga manifestacija u Evropi, gastro manifestacija po broju učesnika. Dodaje da i ove godine očekuju na hiljade posetilaca iz zemlje i inostranstva. Tokom trodnevnih dana Banjice tradicionalno se održava i sajam starih i umetničkih zanata. Od prošle godine kroz manifestaciju se predstavlja još jedan belopalanački brend, Paprika Vrtka. Vrtkin vrt i ove godine biće kraj stare vodenice na Vrelu. Osim domaćih specijaliteta, posetioci će moći da probaju i specijalitete nacionalnih kuhinja 8 zemalja. U centru Bele Palanke u četvrtak će koncert održati Đorđe David i Ivana Negativ. Posle svečanog otvaranja u petak u 22 sata na platovu u parku Vrelo koncert će održati Sanja Ilić i Balkanika. U subotu od 19.30 u parku Vrelo koncert će održati Milica Pavlović, a u 22 sata u centru grada koncert će održati Haris Džinović. U nedelju u parku Vrelo od 19 sati nastup Dragice Radosavljević-Cakane, a posle svečanog zatvaranja manifestacije u 22 sata u centru grada koncert će održati Dejan Petrović i Big Band.